Mi nastavljamo do Skoplja i do Steve Pendarovskog, profesora međunarodne politike. Gospodine Pendarovski, koje će biti i koje su ključne tačke u međunarodnim okvirima za novu američku vladu? Dobroveče. Ako je uopšte bude, sve te poente, sve tačke eventualno novog predsjednika biće povezane sa regionima i kontinentima koji nemaju veze sa Evropom i sa Balkanom. To je konačno dobra vest za sve balkanske nacije da od izbora američkog predsjednika ne zavisi konkretna američka politika u regionu, zato što je, po mom uverenju, Amerika već odavno spakovala kofere i ostala samo simbolično u našem regionu. Obama je pokazao da može okončati ratove. Romney se u svojoj izbornoj kampanji nije nekako trudio prikazati se u tom svjetlu mirotvorca. Šta u tom smislu možemo očekivati od nove administracije? Što se tiče drugih regija, glavna poenta Mitta Romneya je bila da je on u stvari pričao jezikom hladnog rata. Znači, on je pričao da je navodno Rusija najveći geostrateški neprijatelj Amerike. Zalaže se za čvršću poziciju naspram Kine i traži intervenciju praktično odmah protiv Irana. Sve to može da uvede svet u veće turbulencije nego što smo gledali u zadnjih nekoliko godina pod administracijom Baracka Obame. I to naravno nema nikakve direktne korelacije sa našom regijom i sa našim narodima, ali može da bude problematično što se tiče nekih globalnih trendova, recimo cena nafte. Američko interesovanje za regiju jeste dosta manje nego što je to bilo svih prijašnjih godina, no svako malo oni nekim potezom ipak pokažu da se o regiji razmišlja u Bijeloj kući. Očekujete li neke promjene u tom kursu u naredne 4 godine, kogod sada da bude novi predsjednik Amerike? Kratko da kažem, ne očekujem, zato što su svi takozvani preostali balkanski problemi sada u dvoru Evropske unije. Znači, počevši od problema spora Hrvatske i Slovenije oko granice, kompleks Srbija, Kosovo, Bosna funkcionalna manje ili više, Makedonija i Grčka spor oko imena, sve to sada predvodi Evropska unija. Amerika je tu, ali Amerika više ne vodi te procese. Znači, ako eventualno nešto prigusti u tim situacijama, Amerika može da uleti i da pomogne, da bude sila koja će rešiti ili dovesti do rešenja. Ali ja ne očekujem veću ulogu Amerike, nego ono što se da rešiti, rešit će se sa pomoću Brisela i Evropske unije. Hvala vam najljepša. U Skoplju je to bio Stevo Pendarovski, profesor međunarodne politike.